Zar niste čuli? Zar još niste čuli da je ponovo raj otvoren? Ne raj na zemlji, nego na nebu. Ne u vremenu, nego u večnosti. I da su u taj neprolazni raj uvedeni prestupnik i razbojnik i siromašak. Prestupnik Adam, razbojnik sa krsta i siromašak Lazar. Hristos je vaskrsao, a vaskrsom svojim otvorio vrata nebeskog raja deci Adamovi. Ako ste to čuli, pa ipak ste pritisnuti strahom od smrti, onda kao i da niste čuli. Ako ste čuli tu radosnu vest i primili je u srce svoje, onda je i vaše vaskrsenje na pragu, to jest, počelo je u vama vaskrsavanje, koje će se okončati vaskrsenjem. Ako je ta radosna vest postala život života vašega, smrt je za vas igračka, kao vezan rob za pobedioca u ratu. Hristos vaskrese! Hristos vaskrese! Hristos vaskrese! Hristos vaskrese! Kako da približimo savremenom čovjeku Hrista i njegovo vaskrsenje? Čini mi se već je u Evanđelju dat jasan odgovor. Viđenje Hrista i njegovo ispovjedanje, priznanje njega kao Boga i Gospoda, jedini je put i način u svakom vremenu, u svim ljudskim pokoljenjima, da ono pozna Hrista i da prizna njegovo vaskrsenje. Pravoslavnoj crkvi posljednja sedmica Hristovog života na zemlji naziva se strasno. Staroslovenska reč strast označava stradanje, trpljenje i bol. Ovo je vreme sećanja na najpotresnije poglavlje u istoriji čovečanstva. Mi se sjećamo svega onoga što se dogodilo sa Gospodom, njegovog mnogotrpljenja radi nas, njegove žrtve za spasenje svijeta i kroz žrtvu njegovog otkrivenja, njega kao vječne ljubavi. Rekli smo, mjera žrtve je mjera ljubavi. Svaki dan ove sedmice naziva se Veliki i Sveti. U hramovima se molitve vrše po posebnom bogoslužbenom ustavu. Verni narod sabran u crkvu, počevši od Velikog ponedeljka, kroz bogoslužbene molitve i himne, prati Gospoda Hrista koji ide u Jerusalim da dobrovoljno postrada za ljudski rod. Služba Velikog ponedeljka nam govori o starozavetnom Josifu, koji je praobraz Hrista, jer od braće biva prodat za 30 srebrnika. Potom bi oklevetan i nepravedno bačen u tamnicu. Božjom desnicom bi izbavljen i postavljen da vlada Egiptom, da bi na kraju svoj narod, pa i braću koja ga prodadoše, spasao od smrti. A ovde i o sasušenoj smokvi vršimo spomen. Kada izađe Isus iz Vitanije ogladne,
I videvši smokvu koja imađaše samo lišće, jer ne beše vreme smokava, dođe k njoj i pošto ne nađe na njoj ploda, reče, da ne bude više na tebi ploda do veka, i odmah usahnu smokva. Ta smokva, simbolički, ona predstavlja starozavjetnog čovjeka, starozavjetni narod, koji, nažalost, nije donio istinskog i pravog ploda. Molitvama prekrasnog Josipa Hriste Bože, pomiluj nas. Sveženi dolazi u ponoći i plačen je sluga kojega na čebu dne, a nedostojan je opet kojeg nađe len stojuće. Gledaj zato dušo moja da te sane sama. Veliki utorak nas kroz evanđeljsku priču o mudrim i nerazumnim devojkama opominje da se ne predajemo snu nemara, nego da u podvigu ne zaboravimo da u našim zemljanim sasudima ponesemo i ulje milosrđa, bez koga nećemo moći da izađemo u sretanje ženiku crkve, Hristu, koji milost traži, a ne žrtvoprinošenje. Uvodi Sveto evanđelje ovu priču i pet dakle naziva mudrima koje su uz devstvo priložile i ulje mnoge i bogate milostinje, a pet ludima koje su također imale devstvo, a milostinju neprimerenu. A kada je protekla noć sadašnjih života, zadremale su sve devojke, to jest umrle su, jer se smrt snom naziva. I dok su one spavale, nastade vika usred noći, i ove koje su priložile obilno ulje, kroz otvorena vrata uđoše sa ženikom, a lude, nemajući dovoljno ulja, tražahu ga posle sna. No lude došavši neosvetljene, ovako viču udarajući u vrata, gospodaru, gospodaru, otvori nam. A sam gospod lično daje onaj strašni odgovor, odlazite rekavši, ne poznajem vas. Jer kako ćete videti ženika milostiva, nemajući same milostinje? Budući da je neizvestan dan i čas kraja, treba čuvati celomudrenost kao Josif i sa smokvom uvek plod duhovni prinositi. No, Hriste, pribroj nas s mudrim devojkama i pridruži nas tvome izabranom stadu i pomiluj nas. Amin. Sredu. Bogosluženja nam otkrivaju silu pokajanja i ljubavi, radi kojih se milost Božija kao ulje izobilno izliva na one koji se kaju. Nerazumne devstvenice, nemajući milosrdno srce, ostale su van ženikovih odaja, a žena bludnica sa suzama pokajanja Hristu prinosi miro i dobija oproštaj, jer je veliku ljubav imala. Zapovediše božanski oci da vršimo pomen žene bludnice koja pomaza gospoda mirom, jer se ovo dogodi malo pre spasonosnih stradanja. Crkva vekovima potvrđuje Hristove proročke reči da će se gde god da se propoveda evanđelje govoriti o ženi koja pomaza telo njegovo za pogreb. U vreme ono, kad Isus bješe u Vitani u kući Simona Gubavoga, pristupi mu žena sa alavastrovom posudom mirisa skupocjenoga i izli na glavu njegovu kada sjeđaše za trpezo. A kad ovo vidješe učenici njegovi negodovaše, govoreći, čemu ova šteta, jer se mogaše ovaj miris prodati skupo i dati siromasima. A gospod će odgovoriti siromahe, imate vazda sa sobom, a međutim ona mene priprema za pogreb. Tada jedan od 12 po imenu Juda Iskariotski otide prvosveštenicima i reče, šta ćete mi dati, ja ću vam ga izdati.
a oni mu položiše 30 srebrnika i od tada tražaše zgodno vrijeme da ga izda. I Hristos je video da se izdajnik nije pokajao, a ipak nije prestajao da se stara o njemu. Reći ćeš, kako je mogao da postane takav kad ga je bio prizvao Hristos? To je moguće, zato što Božiji priziv sam po sebi ne prisiljava ni na šta, ne primorava volju onih koji ne žele da izaberu vrlinski put. Običaj je da se na ovaj dan u hramovima vrši sveta tajna jeleosvećenja. Kada se narod okuplja i kada se čita sedam molitava, sedam evanđelja, sedam apostola i kada se vrši pomazivanje blagoslovenim uljem za zdravlje i spasenje i za spomen upravo na taj događaj iz Hristovog života. Bludnica, pristupi k tebi miro sa suzama, izlivajući na noge tvoje čovjekoljupče, i smrad od zala izbavlja se zapovešću tvojom, a neblagodarni učenik dišući blagodat tvoju ovo odbacuje, i smradom se odeva srebroljubljem prodajući tebe, slava Hriste milosrđu tvome. Tajna večera i zastrta gornica unutar grada Jerusalima beše ukrašena na jedan dan pre zakonske pashe i stradanja Hristovi. Glavna tema Velikog četvrtka je sama ova tajanstvena večera na kojoj je Hristos zablagodario Ocu i prelomivši hleb dao ga svojim učenicima rekavši: ovo je telo moje koje se za vas lomi na otpuštenje grehova. Uzeo čašu i blagoslovio i prinio Bogu Ocu i rekao: pijte iz nje svi, ovo je krv moja novoga zavjeta koja se za vas i za mnoge proliva. Crkva Božja nije ništa drugo nego je od tada pa evo do danas i do kraja svijeta vijeka, nego je jedna velika i divna tajna večera, neprekidno sabiranje ljudskih pokoljenja poput tog prvog sabora oko trpeze Gospodnje i učestvovanje u tajni pričešća tijelom i krvlju Hristovom na način na koji su to učestvovali prvi učenici Hristovi. Isti Gospod je tu koji je bio među apostolima, isti Gospod koji je stradao i dalje strada, isti Gospod koji je blagoslovio hljeb i vino, ponovo blagosilja silom Duha Svetoga i time on je tu, po svom obećanju, sa nama i među nama. Na liturgiji Svetog Vasilija Velikog, sa večernjom službom, svi verni mole da budu pričasnici njegove tajne večere, koje još uvek traje i na koju su svi pozvani. Crkva se danas prisjeća i tragičnog trenutka u kojem Juda,
ustavši od svete trpeze, odlazi u mračnu noć, da Hrista izda. Hristos znađeše dobro šta mu se ove večeri spremaše. Imajući apsolutnu vladu nad samim sobom, on nijednom crtom svojom nije pokazivao buru koja se u njegovoj duši tada lomila, niti uzbuđenje i strah čoveka koji je pouzdano znao približeni čas svoje smrti. I dok jeđahu, reče im, zaista vam kažem, jedan od vas izdaće me. I ožalostivši se veoma, poče mu svaki od njih govoriti da nisam ja, Gospode. A on odgovarajući reče, koji umoči sa mnom ruku u zdjelu, taj će me izdati. Sin čovječi dakle ide kao što je pisano za njega, ali teško onome čovjeku koji izda sina čovječijeg. Bolje bi mu bilo da se nije rodio taj čovjek. A nastade i prepirka među njima, koji se od njih smatra da je veći. Kada se slavi učenici za vreme... Bez ikakvog daljeg objašnjavanja, bez prekore i uveravanja, Hristos usu vodu u umivaonicu i poče prati noge učenicima i otirati ubrusom kojim beše zapregnut, na preveliko njihovo iznenađenje. Koji je najveći među vama, neka bude kao najmanji, i koji je starešina, neka bude svima kao sluga. Umivši im dakle noge i uzvišenost smernošću pokazavši, opet uze haljine i sevši za trpezu, poučava ih da ljube jedan drugog i da ne traže starešinstvo. U vreme ono iziđe Isus sa učenicima svojim preko potoka Kedrona gde bješe vrt u koji uđe oni učenici njegovi. Tada im reče Isus, žalosna je duša moja do smrti, ostanite ovdje i bdijte sa mnom. I otišavši malo, pade na lice svoje moleći se i govoreći, Oče moj, ako je moguće, neka mi mimoiđe čaša ova, ali opet ne kako ja hoću, nego kako ti. I došavši učenicima, nađi ih gdje spavaju i reče Petru, zar ne mogoste jedan čas probijeti sa mnom? Bdijte i molite se da ne padnete u napast, jer je duh srčan, ali je tijelo slabo. Ko može opisati i izmeriti bol Hristovone strašne noći u oči raspeća? Bol duše i tela. Ako je na krstu bio bol telesni, ovdje je bio veći bol duševni, jer se kaže da on beše u borenju. To je unutrašnje, duševno borenje, to je objašnjavanje sa Ocem, to je tajanstveno savjetovanje čovjeka sa bespredelnom božanskom trojicom, o nečem od čega zavisi sav stvoreni svet, od početka do kraja. Na jednoj strani preužasni bol čovjeka, od koga se lije krvavi znoj u hladnoj noći, a na drugoj strani Božiji plan ljudskog spasenja. Jutrenje Velikog petka najavile su stihire već otpevane na večernjoj službi. Na carske dveri se postavlja nalonj sa koga će tokom jutrenja sveštenoslužitelji da čitaju povest sve četvorice evanđelista
o stradanju Hristovom u 12 odabranih odeljaka. Onda Juda uze četu i od prvosveštenika i fariseja sluge i dođe onamo sa buktinjama i svjetiljkama i oružjem. A Isus, znajući sve šta ima da mu se dogodi, iziđe i reče im: koga tražite? Odgovoriše mu Isusa Nazarećanina. Isus im reče: ja sam. A s njim stajaše Juda izdajnik njegov. A kada im reče: ja sam, odstupiše nazad i popadaše na zemlju. Onda ih opet zapita: koga tražite? A oni rekoše: Isusa Nazarećanina. Odgovori Isus: rekoh vam da sam ja. Ako dakle mene tražite, pustite ove neka idu. Da se ispuni riječ koju reče: ne izgubih ni jednoga od onih koje si mi dao. A Simon Petar imaše nož, pa ga poteže i udari slugu prvosveštenikovog i odsječe mu desno uho. A slugi biješe ime Malho. Tada reče Isus Petru: stavi nož u korice, čašu koju mi je dao otac, zar da je ne pijem? Onda četa i zapovjednik i sluge judejske uhvatiše Isusa i svezaše ga i odvedoše ga najprijani, jer bješe tast Kajafi, koji bješe prvosveštenik one godine. Nemoj ipak da te savlada uninije kada čuješ da je Isus predan. Ili bolje, tugu i gorko plači, no ne nad predanim Hristom, nego nad izdajnikom Judom. Jer izdani je spasao vaseljenu, a izdajnik je izgubio svoju dušu. A prvosveštenici i sav sinedrion tražahu lažna svjedočanstva protiv Isusa da bi ga ubili, i ne nađoše. Premda mnogi lažni svjedoci dolaziše, ne nađoše. Reče im Isus: ja vam kažem, sada ćete vidjeti Sina čovečijeg, gdje sedi sa desne strane sile i dolazi na oblacima nebeskim. Tada prvosveštenik razdra svoje haljine govoreći: huli na Boga, šta nam više trebaju svjedoci? Šta mislite? A oni odgovarajući rekoše: zaslužio je smrt. Tada mu pljunuše u lice i udariše ga po glavi, a drugi po obrazu govoreći mu: proreci nam, Hriste, ko te udari? Jer je napisano: udarit ću pastira, pa će se razbeći ovce od stada. Zaboravite sve dane pre i sve dane posle Velikog petka. Svedite čoveka u granice Velikog petka. Nije li on zenica sviju zala, trkalište svih iskušenja, stecište svih gadosti? Nije li danas zemlja poludela u čoveku? Nije li danas čovek, ubijajući bogočoveka, dokazao da je on zaista ludilo zemlje? Ni strašni sud neće biti strašniji od Velikog petka. Ne, on će nesumnjivo biti manje strašan, jer će onda Bog suditi čoveku. A danas čovek sudi Bogu. Danas je strašni sud za Boga. Sudi mu čovečanstvo. Danas čovek ocenjuje Boga. Procenjuje ga sa 30 srebrnika. Hrista za 30 srebrnika. Zar je to posljednja cena? Zar je Juda
naša posljednja reč o Hristu. Danas je čovečanstvo osudilo Boga na smrt. To je najveći bunt u istoriji neba i zemlje. To je najveći greh u istoriji neba i zemlje. Ni pali anđeli to učinili nisu. Danas je izvršen strašni sud nad Bogom. Nikad nevinijeg osuđenika, nikad bezumnije sudije, svet nije video. Krst, najsramniji dar, darovali smo onome koji nam je darovao večnu slavu. Gubavče, on te očistio od gube, zar mu to za krst daruješ? Slepče, on ti je oči otvorio, zar zato da bi video načiniti krst i raspeti ga na njemu? Mrtvače, on te vaskrsao iz groba, zar zato da njega sateraš u svoj grob? U vrijeme ono kad bi jutro učiniše vijeće si prvosveštenici i starješine naroda protiv Isusa da ga pogube, i svezevši ga odveduše i prededoše ga Pontiju Pilatu, namjesniku, tada vidjevši Juda izdajnik njegov da ga osudiše, raskaja se i vrati 30 srebrnika prvosveštenicima i starešinama govoreći: sagriješih što izdadoh krv nevinu. A oni rekoše: šta mi marimo za to? Ti ćeš vidjeti. I bacivši srebrnike u hramu, iziđe i otide, te se objesi. A prvosveštenici, uzevši srebrnike, rekoše: ne valja ih metnuti u hramovnu riznicu, jer su cijena za krv. I uzeše 30 srebrnika cijenu cijenjenoga, koga su cijenili sinovi Izraeljevi, i dadoše ih za njivu lončarevu. A Isus stade pred namjesnikom i zapita ga namjesnik, govoreći: jesi li ti car judejski? A Isus mu reče: ti kažeš. Tada mu reče Pilat: zar ne čuješ koliko protiv tebe svjedoče? A u prazniku biješ običaju namjesnika da narodu pusti po jednoga sužnja koga oni hoće, a tada imahu poznatoga sužnja po imenu Varavu. A kada se sabraše, reče im Pilat: koga hoćete da vam pustim, Varavu ili Isusa nazvanoga Hrista? Pa oni rekoše: Varavu. Reče im Pilat: šta da činim sa Isusom nazvanim Hristom? Rekoše mu svi da se razapne. A kad vidje Pilat da ništa ne pomaže, nego još veća buna biva, uze vodu te umi ruke pred narodom, govoreći: vi ćete vidjeti. I odgovarajući sav narod reče: krv njegova na nas i na djecu našu. Tada im pusti Varavu, a Isusa šibavši predade da se razapne. Tada vojnici namjesnikovi uzeše Isusa u sudnicu i skupiše na njega svu četu vojnika, i svukavši ga i obukoše mu purpurni ogrtač, i opletavši vijenac od trnja metnuše mu na glavu i daduše mu trsku desnicu, i kleknuši na koljena pred njim rugahu mu se, govoreći: zdravo, care judejski. I došavši na mjesto koje se zove Golgota, to jest mjesto lobanje, daduše mu da pije ocat pomiješan sa žuči, i okusivši ne htje da pije. A kad ga razapeše, razdijeljiše haljine njegove, bacivši kocku, i sjeđahu onde te ga čuvahu. Danas visi na drvetu, danas visi na drvetu, onaj koji je nadvodi zemlju, onaj koji je navodi zemlju tvrdio. Danas je dan
kada su ljudi strašni za Boga, jer muče Boga kao što ga niko nikad mučio nije, jer biju Boga kao što ga niko nikada bio nije, jer pljuju Boga kao što ga niko nikad pljuvao nije. Pljuvahu ono divno, ono blago lice koje je više vredino sva sazvežđa, nego sva blaženstva. Šta kažem, da, više nego sva blaženstva, jer u tom krotkom licu je svekoliko večno božanstvo, svakolika večna radost. Trnovim vencem kite onoga koji je čoveka okitio besmrćem. Trnovi venac splete čovečanstvo oko glave onoga koji je venac od zvezda ispleo oko zemlje. Zar da umuknu usta koja su govorila kao što čovek nikada govorio nije? Jaire, gde si? Lazare, gde si? I udovice Nainska, gde si? Da zaštitiš Gospoda tvog i mog. Šta mislite o Hristu na krstu? Varalica je, nemoćan je. Ako si sin Boži, siđi s krsta. Ti što hram Boži za tri dana podižeš, pomozi sam sebi i siđi s krsta. A šta misli Gospod sa krsta o ljudima pod krstom? Ono što samo Bog ljubavi i Bog krotosti misliti može. Oče, oprosti im, jer ne znaju šta radi. Na sveti i veliki petak ne služi se liturgije. Tipik propisuje čitanje velikih ili carskih časova, koji su tako nazvani zbog učešća u njima samog cara u vizantijskom periodu. Poklanjamo se stradanjima tvojim, Hriste. Pokaži nam... Vernici drže strogi post, izbegavajući svaku telesnu utehu u dan u koji Gospod strada, raspet na krstu. I staviše mu iznad glave krivicu njegovu napisanu. Ovo je Isus, car judejski. Kada raspeše s njim dva razbojnika, jednoga s desne, jednoga s lijeve strane, a jedan od obješenih zločinaca huljaše na njega govoreći: Ako si ti Hristos, spasi sebe i nas. A drugi, odgovorivši, ukoravaše ga govoreći: Zar se ti ne bojiš Boga, kad si i sam osuđen tako? A mi smo pravedno osuđeni, jer primamo po svojim djelima kao što smo zaslužili. A on nikakva zla ne učini. I reče Isusu: Sjeti me se, Gospode, kada dođeš u carstvu svome. I reče mu Isus: Zaista ti kažem, danas ćeš biti sa mnom u raju. Kada su se o Hrista sablaznili svi učenici, razbojnik ga je ispovedio kao Gospoda i kao cara. Opomeni me se, Gospode, kada dođeš u carstvo tvoje. Razbojnik je naša nada, jer je poverovao u Hrista kao Boga, onda kada su svi bili izgubili veru u njega, jer je poverovao u Isusa Gospoda onda kada je Isus bio porugan, ismejan, izmučen, kada je bio u najsramnijem položaju i kada je kao čovjek stradao i mučio se užasno. Hristos u tim strašnim časovima nikome nije zla želeo, on je svima i svakome dobro želeo i do svoga izdisa je radio na dobro ljudi. Čak i sa samoga krsta on je radio za dobro ljudi i za dobro onih koji su ga na drvo ekserima zakovali.
Oče, oprosti im jer ne znaju šta čine. Ovo nije samo dobra želja, ovo je dobro delo. Najveće dobro delo koje grešni ljudi mogu potrebovati od Boga. Sa krsta, ispod ruke smrti, savijen od bola, Gospod je ispunjen brigom za spasenje ljudi. On i raspet ispunjava svoje velike zapovesti date ljudima, zapovest o neprestanoj molitvi, zapovest o milosrđu, zapovest o opraštanju, zapovest o ljubavi. A od šestoga časa bi tama po svoj zemlji do časa devetoga, a oko devetoga časa povika Isus i svega glasa govoreći Ili, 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 masa vahtani, Bože moj, zašto si me ostavio? Otvori iz meni. Zemlja se potresa, grobovi se otvorili, zavjesa se poderala na Jerusalimskom hramu. A kapetani koji s njim čuvaku Isusa, videjuši da se zemlja trese i šta bi, uplašiše se vrlo govoreći, zaista ovaj bijaše sin Boži. Bebe oje, juša gosja, će tom jak gori. Tajni krstak. Upravo otkriva ta tajna njegove neizrecive bogočovječanske ljubavi. Zato krst ima svoju vertikalu i svoju horizontalu. Ljubav koja dolazi od ozgo, to je vertikala krsta, i ljubav koja znakom krsta grli istok i zapad, sever, jug. Jer krst je ne samo nešto se javilo na Golgoti kroz njega spasenje, nego krst je već ugrađen u ljudsku prirodu. Evo, pogledajte kako stoji čovjek. Raspeće je u čovjeku u prirodi. A budući da bješe petak i da ne bi tijelo ostalo na krstu u subotu, jer bješe veliki dan ona subota, judejci zamoliše Pilata da im se prebiju goljeni, pa da iskinu. Onda dođoše vojnici, prvome prebiše goljeni i drugome za njim, i došavši do Isusa, kad vidješe da je već umro, ne prebiše mu goljeni, nego jedan od vojnika probode mu rebra kopljem i odmah iziđe krv i voda. Pogledat će na onoga koga probodoše. I ondje bijahu i izdaleka gledahu mnoge žene koje su išle za Isusom iz Galileje i služile mu, među kojima bijaše Marija Magdalina i Marija mati Jakovljeva i Josina i mati sinova Zavedejevih. Dođe čovjek bogat iz Arimateje po imenu Josif, koji je također bio učenik Isusov. Ovaj, pristupivši Pilatu, zamoli za tijelo Isusovo. Tada Pilat zapovjedi da mu dadu tijelo. I Josif tijelo zavi ga u platno čisto i stavi ga u svoj novi grob, što je bio isjekao u kamenu, i navalivši veliki kamen na vrata od groba, otide. A ondje bješe Marija Magdalina i druga Marija, koje sjeđehu prema grobu. U 9 dana, odnosno u 4 popodne, po savremenom računanju vremena, večernjom službom liturgijski počinje Velika subota. Na sredini hrama je cvećem ukrašen grob, na koji će biti položena kopija plaštanice, platna kojim su Josif i Nikodim
obavili telo svoga učitelja, skinuto sa krsta, i na kome je na čudesan način ostalo izobraženje Hristovog namučenog tela. Jer da nije postradao za nas, mi ne bi mogli ni znati da je on zaista ljubav. I ne bi mogli prepoznati i priznati njega kao Boga. Jer šta će nama Bog koji ne zna našu muku, naše stradanje, našu okovanost, smrću i prolaznost. Takav Bog je neki daleki, tuđi Bog. Sutradan pak po petku sabraše se prvosveštenici i fariseji kod Pilata govoreći: Gospodar, osjeti smo se da onaj varalica kaza još za života, poslije 3 dana ustaću. Zato zapovijedi da se utvrdi grob do 3. dana, da ne dođu kako učenici njegovi noću, da ga ne ukradu i ne kažu narodu: ustade iz mrtvih, i bit će posljednja prevara gora od prve. Reče im Pilat: imate stražu, idite te utvrdite kako znate. A oni otišavši, utvrdiše grob sa stražom i zapečatiše kamen. Uzalud čuvaš grob stražo, jer ne može raka zadržati samo život. U svetu i veliku subotu praznujemo bogotelesno pogrebenje Gospoda Boga i spasa našega Isusa Hrista i njegov silazak u ad. Time je rod naš pozvani struleži prešao ka večnom životu. Dolazi Velika subota. To je jedina subota u toku godine koja se posti zbog prebivanja Gospodnje u grobu. Stazu zapovesti svojih, jer mi je ona omiljela. Bogosluženje koje protiče u oplakivanju Hrista, koji je nas radi stradao i bio pogreben, zapravo je trepetno iščekivanje pobede i nezalaznog dana u koji će u život ponovo da zasija iz groba. Stradanjima Tvojim, Hriste, se oslobodismo od stradanja, od onog najdubljeg stradanja čovjekovog, to je čovjekova podložnost smrti. Mir crkvi, spasenje narodu Tvome, daruj Tvoji vaskrsenje. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Jer silazi reč Božja s tijelom u grob, a silazi u ad netljenom i božanskom svojom dušom, koja se smrću razdvojila od tijela, koji je predao ruke Otcu, kome je i svoju krv prinjeo, iako on nije tražio, a koja je postala naše izbavljenje. I sada i u vek, i u vekove vekova. Amin. Udostojnje o sluge Tvoje. On jeste čovjek i podložen je svemu onome čemu je podložena ljudska priroda. Ali on isto vrijeme i Bog. Tako da
smrt njega nije mogla progutati kao što guta sve ostalo. Onaj koji je bezan zaključao ga da se mrtav i s mirom i plaštanicom obavijen u grob se polaže kao smrtan besmrtnik, žene pak dođeše da ga pomažu mirom, plačući gorko i vapijući. Ovo je preblagoslovena subota koju Hristos usnuši vaskrsnuće tridnevan, a dole stenja judeji se dogovaraju dok klevetaju Hristovo vaskrsenja, žene kliču. Ovo je preblagoslovena subota koju Hristos usnuši vaskrsnuće tridnevan. Ova subota je punoća svih subota. Kao što se Gospod odmorio od djela svojih u subotni dan i zbog toga je subota praznovana u Starom Zavjetu kao praznik, on se i sada odmara, Gospod, od djela svoga bogočovječanskoga, ispunjenja božanskog domostoga spasenja. Ipak telesno uselio se u grob Gospod naš Isus Hristos s božanstvom koje je bilo tesno sjedinjeno sa telom, a beše s razbojnikom i u raju i u adu beše, kao što je rečeno, sa oboženom svojom dušom. A nadprirodno beše sa Ocem i Duhom sedeći s njima kao Bog neograničen, a beše svuda jer nimalo božanstvo u grobu ne stradaše, kao ni na krstu. No ad od sada se grči i bezumstvuje osjećajući ogromnu silu. Povrati, dakle, Hrista tvrdi i krajugaoni kamen koga je nakratko bio progutao i sve koji od veka imao utrobi učinivši ih ranom. Neizresivim snishođenjem Tvojim, Hriste Bože naš, pomiluj nas. Amin. Hrista možemo poznati i posvjedočiti ga samo ako postoje ljudi i ukoliko postoji zajednica koja je živo svjedočanstvo njegovog božanstva, njegovog vaskrsenja. Pojmo Gospodu! Na samu Veliku subotu liturgija Svetog Vasilija Velikog počinje večernjom. Pomoćnik i zaštitnik mi bi na spasenje, pojmo Gospodu. Ja se slavno proslavim. On je Bog moj, slavit ću ga, Bog Otca mojega i uzvišivat ću ga, pojmo Gospodu. Ja se slavno proslavim. Blagoslovljen si na svodu nebeskom i pevan i preuznošen u vekove. Blagoslovite nebesa. Gospoda pojte i preuznosite u sve vekove. Jelici moj Hrista krestiste sja, tvoj Hrista Sveštenici se oblače u svetle, najsvečanije odore da proslave rađanje novog života i pobedu nad smrću. Braćo,
svi koji se krstimo u Hrista Isusa, u smrt njegovu se krstismo. Ako li umresmo sa Hristom, verujemo da ćemo i živeti sa njime, znajući da Hristos ustavši iz mrtvih više ne umire, smrt više ne vlada njime. Jer što je umro grijehu je umro jednom za svagda, a što živi Bogu živi. Tako i vi smatrajte sebe da ste mrtvi grehu, a živi Bogu u Hristu Isusu Gospodu našem. Gdje ti je smrti žalac? Gdje ti je ade pobjeda? Smrt se suočila sa besmrtnim Bogom koji je kao živonosni kvasac osvetio njegovu ljudsku prirodu, a kroz nju i sveukupnu ljudsku prirodu i sveukupnu tvorevinu. Pošto minu subotano osvitku prvoga dana nedelje, dođeše Marija Magdalina i druga Marija da posete grob. I gle, zemlja se zatrese veoma, jer anđeo gospodnji siđe s neba i pristupivši odvali kamen od vrata grobnih i seđaše na njemu. A lice njegovo bijaše kao munja i odijelo njegovo bijelo kao snijeg. I u strahu od njega uzdrhtaše stražari i postadoše kao mrtvi. A kada se one uplašiše i oboriše lica zemlji, reče im: Što tražite živoga među mrtvima? Nije ovdje, nego ustade. Sjetite se kako vam kaza, dok biješe još u Galileji, govoreći kako sin čovječi treba da bude predan u ruke ljudi griješnika i da bude razapet i treći dan da vaskrsne. I sjetiše se riječi njegovih, pa vrativši se od groba, javiše sve ovo jedanaestorici i svima ostalima. I ovima se učiniše njihove riječi kao buncanje i ne vjerovaše im. A Petar ustade, pa otrče na grob. I nagnuvši se, vidje samo pokrove gdje leže i otide, čudeći se u sebi tome što se dogodilo. Vaskrsenjem svojim Gospod je digao ploču sa groba našeg, sa grobnice ove zemaljske, i mi smo prvi put ugledali put otvoren za nas ljude, put koji sa zemlje vodi u život večni. A svedoci toga događaja bezbrojni su. Prvi svedoci bile su svete mironosice, a sa njima i za njima sveti apostoli, bezbrojni mučenici, svetitelji, pravednici, svi hrišćani, milioni i milioni hrišćana do današnjeg dana. Šta su oni? Ko su oni? Samo svedoci vaskrsenja Hristovog. Jer čime se ti odlikuješ od svih drugih ljudi, od svih drugih vera? Čime se hrišćanin odlikuje od svih zemaljskih bića? Mi smo hrišćani time što verujemo u Hristovo vaskrsenje, u svoju besmrtnost i život večni. Čovjek više nije rob smrti, čovjek više nije rob greha, čovjek više nije rob đavola, čovjek je oslobođen Gospodom Hristom i greha i smrti i đavola. To je jedina sloboda u svima svetovima za rod ljudski. Prava sloboda. Sloboda od greha. Taj povratak u život, taj odgovor na, na taj vapaj za životom neprolaznim, vječnim, jeste Hristovo vaskrsenje. Jegdašiše si sveti, živote besmetni,
dok da duhe pilje si pristanije Bože sad, njeg daže i umešija od preispolji, voskresilje si, sja sili nebesni jazivaku, žizno dače Hriste Bože naš, slava Tebje. Otac moj do sada dijela i ja dijelam. Njegovo dijelo se nastavlja i ugrađuje u veliku tajnu Hristovog vaskrsenja, u tajnu osmoga nezalaznoga dana. Pričite, uzmite svetlost od nezalazne svetlosti i proslavite Krista Vaskrslog iz mrtvih. De pelave te fos, et tu anes peru potos, che doxa sate Christo, tona nastanda ec necro. Receive the light from the never-ending light and glorify the Christ who resurrected from the dead. I eto prvih zvona da objave vaskršnju radost. Svet, kao da je ponovo stvoren, javlja se obnovljen, očišćen i beo. A poslije toga javi se na putu dvojici od njih u drugome obličju, kada su išli u selo. I dok on sjedješe sa njima za trpezom, uzevši hljeb, blagoslovi i prelomivši ga davaše im. A njima se otvoriše oči i poznaše ga i on postane vidljiv za njih. I ustavši onoga časa, vratiše se u Jerusalim i nađeše okupljenu jedanaestoricu i one koji bijahu s njima. I oni ispričaše šta bi na putu i kako ga poznaše pri lomljenju hljeba. I dok oni ovo govarahu i sam Isus stade među njih i reče im: mir vam. A oni se uplašiše i budući ustrašeni, pomisliše da vide duha i reče im: što ste zbunjeni i zašto takve pomisli ulaze u srca vaše? Vidite ruke moje i noge moje, da sam ja glavom, opipajte me i vidite, jer duh nema tijela i kostiju, kao što vidite da ja imam. Amen.
Božanska sila u njemu je ona sila koja je njega vaskrsla iz groba i preko koje je taj njegov grob postao živonosni grob. Uđite svi u radost Gospoda svoga i prvi i drugi platu primite, bogati i ubogi jedan s drugim likujte, uzdrživci i lenjivci dan poštujte, vi koji ste postili, vi koji niste postili, veselite se danas, trpeza je puna, naslađujte se svi, tele je ugojeno, neka niko ne izađe gladan, svi se naslađujte pirom vere, svi primite bogatstvo blagosti. I ovo predviđajući Isaija zavapi, Ace zagorča, sretnušite dole. Zagorča se. Zagorča se. Jer opustoši, zagorča se. Zagorča se. Jer bi porugan, zagorča se. Zagorča se. Jer se umrtvi, zagorča se. Zagorča se. Jer pade, zagorča se. Zagorča se. Jer bi svezan, primi telo Hristovo i Boga se dodirnu, primi zemlju i srete nebo, primi ono što viđaše i pade u ono što ne viđaše. Smrti, gde je tvoja žaoka? Ade, gde je tvoja pobjeda? Vaskrse Hristos. Vaskrse Hristos. I ti si se survao. Vaskrse Hristos. Vaskrse Hristos. Padoše demoni. Vaskrse Hristos. Vaskrse Hristos. I raduju se anđeli. Vaskrse Hristos. Vaskrse Hristos. I život živi. Vaskrse Hristos. Vaskrse Hristos. I ni jednog mrtvog u grobu nema. Hristos usta iz mrtvi i bi početak preminulih. Njemu slava i sila u vekove vekova. Amin. On je sabirno sočio svega što se događalo, što se događa, što će se događati. Zato u njemu govorimo da je o alfa i omega, prvi i poslednji, početak i kraj. Bez njegove ličnosti, njega kao vaskrsloga, nepojmljiv je svijet, njegov nastanak, nepojmljiv je čovjek, ljudska priroda, neshvatljiva je i besmislena ljudska istorija i sve ono što se zbiva u okvirima vremena i prostora.
beše svjetlost istinita koja obasjava svakoga čovjeka koji dolazi na svijet. U svijetu bješe i svijet kroz njega postade i svijet ga ne pozna. Svojima dođe i svojega ne primiše. Jovan svjedoči o njemu i viče govoreći, ovo je onaj za koga rekao, koji za mnom dolazi ispred mene je, jer prije mene bješe i od punoće njegove mi svi primismo i blagodat na blagodat. Sveti sja, sveti sja, novi Jerusalime. Hristos vaskrse, to je pozdrav nad pozdravima, to je nešto što sadrži najdublju istinu o nama, o Bogu. Oto da se mi uvijek vraćamo na te izvore vode žive i napajamo se vodom koja otiče u život vječni. Hristos vaskrese! Hristos vaskrese! Hristos vaskrese! Zar niste čuli? Zar još niste čuli da je greh prvog izgnanika iz raja, praoca svih izgnanika, iskupljen? Da je iskupljen i opran krvlju ljubavlju na krstu? I nama darava život večni, poklonimo se njegovom tridnevnom vaskresenju. Taj greh je značio otpad dece od oca i ne bratstvo među braćom. Razdor i nenavisti stoleće u stoleće, iz milenijuma u mileniju. Ljubav dece prema ocu bila je ugašena i ljubav braće prema braći bila je ugašena. Zar niste čuli da je Hristos zaustavio grehovni vetar i utišao suludu buru, vetar i buru što su vekovima gasili i ugasili onaj prvi oganj? Zar niste čuli da je on zapalio nov oganj na ugašenom ognjištu ljubavi? Ako ste čuli tu radosnu vest i primili je u srce svoje, onda su uzrasla ponovo dva krila na duši vašoj. Bogoljublje i bratoljublje, kao dva orlovska krila. Okrilatilo je biće vaše sa dva čudesna krila, koje vas dižu u nebesa, u raj nebeski, u carstvo krilatih jeruvima, u besmrtnu rodbinu Gospoda Vaskrsitelja, pobednika smrti. Hristos vaskrse.